2 Banca Intesa. Samo da kažemo da ćete utakmice polufinalnih kao i finalnog meča moći da pratite i putem live streama na sajtu sportuživo.tv. Let's go.
B92 Banka Inteza 0-1 strelac igrač sa brojem 7 Manić Igor, asistent igrač sa brojem 11 Nikolić Aleksandar. Banka Inteza prvi prekršaj. Prvi prekršaj. Dođi do pola, išće. Dođi do pola, išće.
Quinteza, drugi prekršaj. Za treći prekršaj. Drugi prekršaj, žuti karton, igra sa brojem 7, Mihajlović Dragan. B92, treći prekršaj. Time out, Banka Intesa. Do poluvremena još 4 minuta.
Šike gore, beži Radule! Beži gore Radule! Četvrti prekršaj Banka Inteza. Peti prekršaj Banka Inteza, žuti karton igra sa brojem 10, Marković Predrag. Poslednji minut prvog dela utakmice. Ima igrača na ruci, Rada, Kedrač. Igore, ko ti je na ruci, Igore? Šesti prekršaj Banka Inteza, svaki naredni do poluvremena je kazneni udarac. Žuti karton u ekipi Banka Inteza, broj 22, Grčić Marko. Poluvreme utakmice B9-2, Banka Inteza 0-1.
Prvi prekršaj B9, da. Prekršaj Banka Inteza. B9-2, Banka Inteza, rezultat izjednačena 1-1, strelac za ekipu B9-2, igrač sa brojem 3, Gušavac Jovan. Hola. Ah,
Teza. Do kraja utakmice još 8 minuta. Moja greška, time out B92. Show me.
Drugi prekršaj Banka Inteza. Četiri minuta do kraja. Intesa. Prekršaj B92. Treći prekršaj Banka Inteza. Poslednji minut utakmice. B92, treći prekršaj.
četvrti prekršaj Banka Inteza. Peti prekršaj Banka Inteza. Kraj utakmice BDV 2 Banka Inteza 1-1. Prvog finalistu dobit ćemo nakon izvođenja penala. Penal seriju počinje Banka Inteza.
početak četvrte serije, rezultat 2-1 za ekipu BDV2. Kraj utakmice, prvog finalistu smo dobili nakon penala. Bolja je bila ekipa BDV2 rezultatom 4-3.